Emisija Šetam i pričam uživo sa gradskog stadiona u Jagodini. Igra se derbi Srpske lige Istok, peto kolo. 86. minut, trenutno je rezultat 1-1. Prvi 45 minuta pripali su gostujućim fudbalerima budućnosti iz Popovca. Međutim, u drugom delu, ne samo što je Jagodina izjednačila na 1-1 u 51. minutu, ali evo, dobra je sada bila prilika sa brojem 14 u ekipi. Nikola Bogdanović, nekadašnji fudbaler Jagodine, ponovo imao priliku, mada je postigao pogodak i u prvom delu. Rekao sam, bez obzira što je Jagodina izjednačila rezultat u drugom poluvremenu, igrala je za 10 plus u ovom delu utakmice, jer do 70. minuta, od 45. do 70. minuta nije dala ekipi budućnosti da pređe centar, već je stvarala šanse iz minuta u minut. I šteta što u tom periodu ekipa budućnosti nije primila još koji pogodak. A evo sada sam finiš utakmice, 87. 1-1 igraju prvoplasirana i trećeplasirana ekipa na prvenstvenoj tabeli Istoka. Da saopštimo i sastave ekipa: Jagodina, Ilić, Tričković, Todorić, zatim Jovanović, Stanić, Ignić, Janković, Nikolić, Jovićević, Tasić, Vemić. Ušli su u igru sa brojem 6 Smiljanović, zatim Čupić, Nikolić, Čakić. Dakle, sve su to novi igrači u ekipi Jagodine. Ekipa iz Popovca: Stamenković, Milošević, Mitković, Ranđelović, Petrović, Milanović, Petrović, Stojković, Mladenović, Ranđelović i Bogdanović. Glavni sudija je iz Vranja, u pitanju Jovan Aleksić, i ostala dvojica su iz Vranja, i to Mihajlo Vučković i Mihajlo Mihajlović. Četvrti sudija iz Ćuprije, Daniel Zatanović, dok je delegat ove utakmice Mladen Anđelković iz Vranja. 88. minut, samo je pitanje koliko će glavni sudija da produži ovu utakmicu. Nije bilo nekih prekida, ali otprilike 2 minuta koliko su igralo i u prvom delu susreta. Gledat ćemo još utakmicu ovde, peto kola Srpske lige Istok. Sada je sve još uvek je sve otvoreno, pitanje pobednika, bez obzira što se igra još najmanje jedno 4 minuta. Pitanje pobednika još uvek je veliko, jer igra se otvoreno i na jednoj i na drugoj strani, bez kalkulacija, a to je opasnost i za jednu i za drugu ekipu. Sa brojem 10 u ekipi budućnosti je Nikola Nikolić, jedna dijagonala na desnoj strani. Inače, što je interesantno, na ovoj utakmici dvojice igrača igraju u crvenim dresovima koji su bili nekada i članovi Jagodine. To je Stojković sa brojem 9 i Nikola Bogdanović, strelac tog jedinog pogotka za ekipu budućnosti. Što se tiče tradicije, od kako se sastoju ove dve ekipe u ovom rangu takmičenja, ja mislim da je na strani budućnosti, jer budućnost je u prošlom prvenstvu zabeležila pobedu ovde u Jagodini, a takođe je bila bolja i u Popovcu. Sam finiš utakmice, 89. Još čekamo da pokaže četvrti sudija koliko će se igrati zaustavnog vremena u ovom susretu između ove dve ekipe, ali da vidimo, da propratimo i ovaj napad domaćih igrača koji, rekao sam, odlično su odigrali ovo drugo poluvreme, i šteta što osim za sada izjednačujućeg pogotka nismo videli nijedan više gol u mreži golmana, veoma mladog golmana Dušana Stamenkovića. On je rođen 2005. godine i otprilike je i najmlađi igrač na utakmici. Novi udarac iz ugla za ekipu Jagodine. Izvodi sa brojem 17 Mihajlo Čupić, međutim on je tu loptu prepustio da korner izvede sa brojem 22 Marko Jovićević. Četiri igrača u 16-tercu gostujuće ekipe. Već završava se regularni tok utakmice. Ponovo prilika i novi udarac iz ugla za ekipu Jagodine. Evo, istekao je posljednji sekund, a da vidimo, 5 minuta produžetka. 5 minuta produžetka i jedan dobar centar šut je bio sada tu kapitena Nemanje Radmanovića, koji je kapitensku traku preuzeo od Dragana Ignića.
daleko bačen aut, ali samo do mladog golmana Dušana Stamenkovića. 5 minuta još utakmice u Jagodini. 1-1 igraju ekipa Jagodine i Budućnost iz Popovca. Da se podsjetimo, strelaca Bogdanović u 34. minutu, a izjednačenje je došlo u 51. minutu susreta kada je na centaršut Tripkovića sa leve strane izjednačio Vemić sa jedno 5-6 metara. I sada greška odbranjenog igrača Jagodine, međutim tu je uz prekršaj loptu oduzeo fudbaler Budućnosti iz Popovca. Najmanje još jedno 3,5 minuta do kraja susreta. Novi napad domaće ekipe. Pretio je sa leve strane. Evo Tripkovića. Nikola Tripković. Tričković. Inače, na klupi Jagodine nema kažnjenog trenera Aleksandra Tasića zbog crvenog kartona koji je dobio na prošlu nedelju utakmici u Kruševcu protiv Jedinstva. I sada, pored aut linije je Denis Jovan. Kakva je ovo bila prilika i dalje sada. Tek sada su uspeli fudbaleri Budućnosti da otklone opasnost. I dalje se igra na polovini gostujuće ekipe, kao i veći deo drugog dela susreta. Stojković je glavom igrali, tu je i golman Dušan Stamenković. Mladi golman, međutim, pokazuje sigurnost na ovoj utakmici, bez obzira, kažem, što je 2005. rođen. Opet greška sada fudbalera Jagodine, baš ne u pravom trenutku. O, kakva je ovo bila prilika. Aho. A spremaju se, pa zar moraju još dve izmene sad Budućnosti? To su više taktičke izmene nego što je to plan trenera Bobana Stankovića da baš u ovim trenucima zameni dvojicu igrača. Pitanje da li će biti vremena, da li će lopta da izađe iz igre, ali sigurno hoće. Nova kontra Jagodine. I evo sada prilike za zamenu igrača. Minut ulaze sa brojem 16 i 18 Ristić i Lazić. Ristić i Lazić, to su poslednje dve izmene u ekipi Budućnosti sa brojem 16 i 18. Izlazi sa brojem 14 Nikola Bogdanović, strelac tog jedinog pogotka u 34. minutu i to će sada malo da potraje, sigurno. Ovo je samo kratak izveštaj sa ove utakmice, opširnije možete pročitati u sredu u nedeljniku Novi put. Ulazi sa brojem 16... 14. 14 izlazi s i broj 8. Poslednje dve izmene na utakmici u ekipi Budućnosti. Smiljanović, Radmanović sa brojem 22, Jovićević. Evo Smiljanovića, ima prilike da centrira, to je učinio, ali opet udarac iz ugla za ekipu Jagodine. Malo je vremena ostalo, možda 2-2,5 minuta do kraja utakmice, 5 minuta produžetka ovog drugog poluvremena, prvo poluvreme 2 minuta.
ništa po zemlji nije bilo opasnosti. Sada greši ekipa Jagodine, ali evo Nikola Nikolić, dobar dribling, Nikola Nikolić! Dobro su se sada zatvorili fudbaleri budućnosti, mnogo je tu igrača, svi su gotovo ispred 16 terca. Smiljanović i dalje, dosta pominjanih fudbalera u poslednjih nekoliko minuta. Nikolić, kako je promešao dvojicu igrača. Šteta što nema reklamu ovde, da, kao da su čitali, da je postao čitaju reklame. Smiljanović. Novi centar šut. Nova prilika, negde sa 20-ak metara. I dalje Jagodina. Odlično napada i ovo je bila prilika. I ovo je bila prilika. Šta sada? Faul bio. Svi su se igrači okupili oko glavnog sudije Jovana Aleksića. Negoduju zbog ovog slobodnog udarca prekršaja i slobodan udarac za ekipu Jagodine. Možda je to i poslednja prilika. A da vidimo sa brojem 22 ili će to ipak biti neka uigrana akcija. Marko Jovićević namešta loptu. Na 9.22 treba da se udalje igrači budućnosti. Možda i posljednji sekundi utakmice. Najverovatnije to će učiniti Marko Jovićević sa možda 22 metra, to otprilike ima. Jovićević, međutim, ništa. I kraj utakmice. Budućnost, Jagodina budućnost 1-1 posle 97 minuta igre. Toliko za emisiju Šetam i pričam sa gradskog stadiona u Jagodini.